Serijal Evropske priče posvećen je liberalnim i demokratskim vrijednostima, temelju evropske posljeratne strukture i prevazilaženju antagonizama koji su ovaj kontinent stoljećima držali u trajnom stanju rata. Prva epizoda serije govori o uspjehu Finske u stvaranju obrazovnog sistema koji je godinama najbolje rangiran u svijetu te je kao takav fenomen koji se prati i proučava u mnogim zemljama. Evropske priče, finski recept, nedjelja 19.05, repriza 23.05 na Al Jazeera.